Jagan će doći koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Da dostojni postanemo obećanja Kristovi, dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavim zagovorom blažene Marije, Vazna Djevice, izbavimo od sadašnje žalosti i naučimo vječne radosti. O Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Kraljice, Majko milosrđa, životi, slast i ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo, i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni takve zagovornice naše, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje. O blaga, o mila, o slatka Djevice Marijo, moli za nas.